Za vreme prvomajskih praznika službe opšte medicine, medicine rada i pedijatrije dežuraću u objektu Jovan Jovanović Zmaj u ulici Zmaj Ognjena Vuka 19 od 7 do 20 sati. Služba kućnog lečenja i nege timski deo dežuraće sa po dve ekipe u smeni od 7 do 13.30 i od 13.30 do 20 sati. Samostalni terenski tehničari radiće od 7 do 19. Služba za zdravstvenu zaštitu žena, služba za specijalističku konsultativnu delatnost i stomatološka služba neće raditi tokom praznika. Za vreme praznika također neće raditi ni call center. Služba opšte medicine u prigradskim naseljima radiće od 7 do 10 sati i to u Futogu, Kaću, Kovilju, Petrovaradinu i Kisaču. Za vikend 29. aprila i 30. aprila dežuraće ambulanta u Rumenci, a za praznik 1. i 2. maja umjesto nje dežuraće ambulanta u Kisaču. Služba zdravstvene zaštite dece, objekat Jovan Jovanović Zmaj, radiće od 7 do 20 sati, a broj telefona je 6624668. Služba patronaže će redovno obilaziti tek porođene žene i novorođenčad od 7 do 13.30. COVID centar na novom naselju radiće svakog dana od 7 do 17 sati. U ponedeljak 1. maja i utorak 2. maja važiće raspored gradskog saobraćajnog preduzeća za nedelju. U ponedeljak linija 5, N i 20 neće saobraćati, dok u utorak neće saobraćati linija 5N. Parking u Novom Sadu biće besplatan tokom prvomajskih praznika. Parkiranje se neće naplaćivati u ponedeljak 1. maja i utorak 2. maja. NS Bike System će u toku praznika raditi nesmetano, a novi korisnici moći će da se registruju nakon praznika. Redovna naplata parkinga i registracija korisnika NS Bike nastavlja se u sredu 3. maja. Spens će tokom prvomajskih praznika raditi prema rasporedu u ponedeljak 1. maja. Objekat će biti zatvoren, utorak 2. maja trgovački prostor radit će redovno, a sportski prostori će biti u funkciji posle 15 sati. Smene na bazenima su od 16.30 do 18 i od 19.30 do 21 sat. U ponedeljak 1. maja radit će pošta u većini objekata Univer Eksporta i to do 13 sati. Utorak 2. maja radit će pošte Univerima od 19.30 u pojedinim objektima i do 20 sati. U ponedeljak 1. i utorak 2. maja sve novosadske pijace radit će od 6 do 14 sati. U pitanju je radno vreme koje inače važi nedeljom. Istražnice podsjećaju da novosadske pijace ne rade samo jedan dan u godini i to 1. januara. Služba Lisija će redovno raditi 1. i 2. maja i to služba dežurnog centra, služba gradskog groblja, služba spoljnih grobalja, služba obezbeđenja i služba za organizovanje daća i pomena.